Nova tema, zapamtite da ste vi Hrvati što vladate Hrvatskom, Istrom, gradom Porečom, ludi, kod vas je svako mogu počiniti neko ubojstvo, svako pomagati nekom zločinu, ubojstvu, kriminalu, vođenju sekti, kultova. Zapamtite da ste svi vi Hrvati što vladate u Istri, Poreču i Hrvatskoj, ludi, uz vas omogućaju ubojstva i kultovi, sekti i genocidi. Vaša policija i vojska su ludi, optužuju civile za nešto što nisu učinili kako bi sakrili svoja masovna ubojstva. Jedini razlog zašto policija i vojska optužuju civile za nešto što nisu učinili je što policajci i vojnici pokušavaju ispast korisni i tako skrivaju svoja masovna ubojstva time što pokušavaju ispast korisni. Zbog svih tih luđaka, policijskih i vojnih i vladinih i porečkih i istarskih stanovnici nemaju ni života zbog svih tih vaših luđaka koji vladaju u Poreču, Puli, Splitu i Rijeci i Zagrebu. A policija i vojska su vam svi ludi, oni neće ni istraživati ubojstva jer su svi povezani s ubojstvima. Vojska optužuje civile za nešto što nisu napravili jer se izvlače od svojih ubojstava.